predsjedniče Skupštine, uvaženi protojereju, poslanici Skupštine Crne Gore, odbornici Skupštine opštine Zeta, poštovani članovi žirija, poštovani dobitnici nagrade 8. februar, predstavnici medija, dragi moji Zećani, dobrodošli na svečanu sjednicu povodom dana opštine. Kako vam je poznato, Zeta se u prethodnom periodu nije razvijala u skladu sa svim svojim potencijalima i srazmjerno sa glavnim gradom. I na nama, kao novim funkcionerima ove lokalne samouprave, je zadatak da to stanje promijenimo. Podgorica, odnosno njena vlast, se svih ovih godina prema Zeti odnosila maćehinski, u šta smo se sami uvjerili u prethodnih 45 dana od našeg stupanja na funkciju. Ali danas nećemo trošiti vrijeme na prošlost, već misliti na budućnost i ono što će se dešavati u narednom periodu. Naš prvi zadatak, u čiju smo realizaciju krenuli, je izrada statuta, formiranje preduzeća, sekretarijata i drugih službi, kako bi stvorili preduslove za privlačenje investicija kojih će i tekako biti, i to slobodan sam već da najavim, na desetine miliona i na stotine novih radnih mjesta u realnom sektoru. Za ovaj kratak period uspjeli smo da riješimo i neke naslijeđene probleme, kao što je prevoz putnika prema Butunu i Ponarima, a na pragu smo rešenje i za put Golubovcima Teguži, kako bi on konačno bio završen. Uporedo sa njim i njegovim završetkom raspisat ćemo tender do kraja februara mjeseca za rekonstrukciju prve faze dijela putne infrastrukture, a do kraja godine završit ćemo kompletnu infrastrukturu i rekonstrukciju njenu. Ono što nam trenutno predstavlja problem je privremeno finansiranje na kome se trenutno nalazimo i koje nas onemogućava da normalno funkcionišemo, ali očekujem da do sredine marta usvojimo budžet. Ulagat ćemo u poljoprivredu kao osnovnu granu i djelatnost u Zeti. Obezbijedit ćemo uvezivanje novih investicija sa poljoprivrednim proizvođačima koji će za njih proizvoditi sirovine. Također ćemo obezbijediti podršku za otkup viškova proizvoda. Jednostavno, otkup mora da postoji ukoliko mislimo da budemo konkurentni ne samo u Crnoj Gori, već i u cijelom regionu pa i u Evropi. Osnivanjem turističke organizacije želimo da valorizujemo turističke potencijale koji svakako nisu mali i za koje postoji mogućnost, kao što su seoski turizam, kamping turizam, lovni turizam, posjeta raznim znamenitostima od istorijskog značaja i mnoge druge. Ideja nam je da više ulažemo u nauku, imajući u vidu deficitarna zanimanja koja želimo da pospješimo na način što bi pored stipendija uveli kategoriju za dodjelu stipendija upravo prema ovim deficitarnim zanimanjima kao što su građevinarstvo, arhitektura, biolozi, etnolozi, kustosi, kao i podrška potrebnim specijalizacijama doktora medicine. Nećemo zaboraviti ni sport, našu talentovanu omladinu. Ne smijemo dozvoliti da jedan simbol Zete, kakav je fudbalski klub Zeta, igra drugu ligu, a svi znamo da je bio prepoznat u svim evropskim okvirima. Također imamo i mnogo uspješnih sportista u pojedinačnim disciplinama i osvajača medalja raznih evropskih takmičenja. Njima je također potrebna naša podrška kako bi ostvarili još bolje rezultate. Vodimo i vodit ćemo brigu o zaštiti životne sredine i već smo kao samostalna lokalna samouprava tražili prenamjenu našeg zemljišta na lokaciji gdje je bio planiran kolektor, jer sigurno nećemo dozvoliti da sve loše ide Zeti kao što je bilo u prethodnom periodu. Umjesto kolektora raznih asfaltnih baza želimo da gradimo pijace, vrtiće, sportske terene, igrališta za djecu i drugi sadržaj. Sve u svemu, Zetu i sve njene građane, siguran sam i stojim čvrsto iza toga, očekuje bolje i blistavije vrijeme. Obezbijedit ćemo svakom građaninu bolje uslove za život i opstanak ovdje, jer je to moj zadatak i ove lokalne samouprave koju su nam povjerili građani i sigurni budite da ćemo ga ispuniti, a vrijeme pred nama će to i pokazati. Na kraju, želim da čestitam svim građankama i građanima Zete njihov praznik, Dan opštine Zeta, jer od sada sve će biti podređeno njihovom interesu i njihovom napretku. Hvala vam.